Današnja sednica gradskog veća počela je minutom ćutanja čime je odata pošta Lalki Ćirić, nekadašnjoj većnici koja je nedavno tragično nastradala u saobraćajnoj nesreći. Posle toga, većnici su jednoglasno usvojili predlog budžeta za 2022. godinu. On iznosi 1.927.770.000 dinara. Povećanje budžeta u odnosu na 2021. je negde oko 6,5% ili 110 miliona dinara. Ja se zaista nadam da ćemo mi odmah, kao što smo već navikli nekoliko godina unazad, u toku prvog tromesečja 2022. godine imati rebalans, jer imamo i sada na računu negde oko 650 miliona dinara, ali moramo da napravimo presek koliko će se ostvariti budžet do 31.12.2021. godine. Što se tiče osnovnog budžeta, mi u osnovnom budžetu moramo da planiramo sredstva da budžetski korisnici, javna uprava, organ uprave i svi budžetski korisnici, dakle i ustanove kulture, i dečiji vrtić, i osnovne i srednje škole, i nevladine organizacije, i sport, i mediji, i svi ostali funkcionišu normalno. I zbog toga prvo zadovoljavamo zakonske obaveze, a onda sagledavamo i mogućnost za investicije. I to je otprilike struktura svakog budžeta, pa i našeg u gradu Pirotu, s tim što smo sada imali na umu i zakonske obaveze o povećanju cene zarada, o povećanju minimalne cene zarada, o povećanju eventualno nekih usluga u javno-komunalnom sektoru. Na to utiče naravno i ambijent i povećanje cene energenata itd. itd. Za investiciju u budžetu za 2022. godinu direktno planirano 248 miliona dinara. Najveća investicija koja će obeležiti 2022. godinu je sigurno otvoreni gradski bazen, gde smo predvideli preko 1 milion eura za narednu godinu. Da podsjetim da je to trogodišnja javna nabavka, pa ćemo i 2023. godini predvideti novac za isplatu do punog iznosa sredstava, odnosno onoliko koliko bude konačna situacija rekla. Ali se nadam da će radovi biti završeni u toku naredne godine i ja se zaista nadam da ćemo mi uhvatiti kupališnu sezonu. Imali smo na umu i neke lokalne putne pravce, sagledavat ćemo to i u narednom periodu. Na svu sreću mi imamo i plan razvoja grada za narednih 7-8 godina, imamo i plan kapitalnih investicija, radimo projektnu dokumentaciju, imamo preko 100 projekata, čija je vrednost od 1-2 miliona dinara do više miliona eura. Uz rebalans iznos za investicije će u narednoj godini biti znatno veći, a Vasić očekuje još dve kapitalne investicije, koje je u obraćanju javnosti juče najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Juče je obraćanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića, on je pokazao na dve karte, ako ste videli, ja sam naravno prepoznao Pirot, to su dva projekta koje mi dugo pripremamo i radimo. Na jednoj karti je bilo koje će se postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda raditi u Srbiji i iz kojih izvora. Mogli ste da vidite plavo obojen Pirotski okrug, to su izvori iz KfW banke i ja se zaista nadam da ćemo to konačno potpisati i da ćemo mi sledeće godine početi da gradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Na drugoj karti ste videli vezano za doradu ili izgradnju centara za distribuciju, kako ih je on nazvao, odnosno upravljanje, regionalno upravljanje otpadom. Tamo ste videli možda Roze, takođe Pirot. Mi smo u pregovoru sa evropskim investicionim institucijama, da tako kažem, o dva veoma značajna projekta vezane za našu regionalnu deponiju, to je dogradnja novog tela deponije i izgradnja kompostane. Oba projekta su vredna, izgradnja kompostane negde oko 3, a dogradnja deponije, ako pogrešim, možda i hoću u ovom trenutku, čini mi se da baratamo sa cifrom od negde 2-2,5 miliona eura, to će finansirati, dakle, evropske institucije, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda 15 miliona eura. Između ostalog, većnici su danas usvojili i plan generalne regulacije Sukovo, dopunu odluke o komunalnim taksama i odluku o izradi lokalnog akcijnog plana za unapređenje položaja žena. O svim ovim odlukama izjašnjavaće se odbornici na sutrašnjoj skupštini grada.